Smederevski privredni forum biće održan u Regionalnom centru za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju. Učesnici skupa biće eminentni profesori kao i predstavnici ministarstava, Privredne komore Srbije i regiona koji će učestvovati kako u diskusiji, tako i u radu radnog predsjedništva. Svečano otvaranje zakazano je za ponedeljak 23. septembar u 11 sati uz obraćanje gradonačelnice Smedereva Jasne Avramović i koordinatora za privredu Organizacionog odbora Smederevske jeseni Miodraga Mitrovića. Pozdravne reči učesnicima foruma uputit će predstavnici Ministarstva privrede Vlade Srbije, Privredne komore, privrednika i preduzetnika iz Smedereva Ružica Đurđević, vlasnica Intermehanike i Slavica Janžeković, vlasnik firme Ines Promet. Zatim će uslediti polučasovno uvodno izlaganje predstavnika grada i profesora doktora Vladimira Nikolića sa Beogradske politehnike na temu perspektiva privrednog razvoja Smedereva. Za podne je predviđeno okrugli sto o privrednom razvoju Smedereva. Prva sesija obuhvata razvoj industrije i saobraćaja. U radnom predsjedništvu biće profesor doktor Žarko Anđelković iz Ministarstva pravde i Nenad Krčum, direktor Direkcije za izgradnju, urbanizam i građevinsko zemljište. Uvodno izlaganje pripalo je profesoru doktoru Gojku Rikaloviću sa Ekonomskog fakulteta u Beogradu, a na diskusiju su pozvani Privredna komora Srbije, Ministarstvo saobraćaja, predsjednik nadzornog odbora Želvoza u vezi sa programom razvoja vagonogradnje Vlade Srbije i Želvoza, kao i Milutin Ignjatović, direktor Saobraćajnog instituta CIP. U drugom delu govorit će se o razvoju Smedereva i dijaspori. Radno predsjedništvo činit će predsjednik Miodrag Mitrović, pomoćnik direktora Kancelarije za saradnju sa dijasporom Vukman Krivokuća i šef grupe za dijasporu Gradske uprave Smederevo Predrag Savić. Na diskusiju je pozvan Vitomir Perić, predsjednik upravnog odbora građevinskog preduzeća Napred. Gradska uprava Smederevo kao glavni organizator i generalni pokrovitelj poziva sve zainteresovane privrednike, preduzetnike i građane da se pridruže radu Smederevskog privrednog foruma, imajući u vidu da su osim perspektive razvoja Smedereva, teme izlaganja u narednim danima i razvoj poljoprivrede i prehrambene industrije, strategija razvoja Podunavlja i Smedereva i preduzetništvo efektivan način zapošljavanja. Smederevski privredni forum trajaće od 23. do 26. septembra.